U ulici Kapetana Karanovića u toku dana bio je obustavljen saobraćaj zbog rekonstrukcije pružnog prelaza ka naselju Provalija. Obuhvaćeni su sečenje, razbijanje i uklanjanje postojećeg asfalta, zatim zamena kolosečnog pribora, pritezanje šina sa kolosečnim priborom na samom putnom prelazu i nakon izvršenih svih radova na koloseku putni prelaz biće asfaltiran novom asfaltnom podlogom. A praktično ova rekonstrukcija putnog prelaza u Pirotu je u okviru redovnih aktivnosti na tekućem održavanju železničke infrastrukture i putnih prelaza na teritoriji čitave Srbije, pa samim tim i po planu niških radnika infrastrukture železnice Srbije na teritoriji Pirota. Za sada, dodaje, nema planiranih radova na drugim prelazima u Pirotu. Podseća da predstoji modernizacija pruge od Niša do Dimitrovgrada. Kada će cela ova deonica na Međunarodnom železničkom koridoru 10, uključujući i prugu kroz Pirot, biti modernizovana, elektrificirana, tako da će se eventualno izvoditi neki radovi na tekućem održavanju železničke infrastrukture, a o tome ćemo blagovremeno obaveštavati javnost kada oni po rasporedu budu došli. Vozni režim na relaciji Niš-Dimitrovgrad ostaje isti i u narednom periodu, navodi Stanisavljević.